muzičke večeri Radio Televizije Beograd, dirigent i kompozitor Stanko Šepić, Kolarac 11. aprila u 20 časova. Hor i simfonijski orkestar RTB sa horom Vojske Jugoslavije premijerno izvode Rekvijem Stanka Šepića. Specijalni gost, fascinantni Sreten Krstić, solista u Beethovenovom koncertu. U Kolarcu 11. aprila u 20 časova. Neponovljiv je doživljaj sa ansamblima RTB-a Vojske Jugoslavije Sretenom Krstićem i Stankom Šepićem.